koju crkvu idete? Po meni, politika ne postoji zbog toga. To su znači, moja pitanja, pitanja koja su dio moje intime i to je nešto sa čime ja živim. A kojim Kako su... jezikom govorite? U Crnoj Gori. Vi kojim jezikom govorite? Kada ja vam kažem, ja nisam ovdje danas došao kao građanin Crne Gore. I sad ćete mi dati vremena. Ja sam danas predsjednik političke partije koja okuplja ljude svih vjera i nacija i koja okuplja ljude, koja je uspjela da sabre i pomiri ljude koji su se dilili u prethodnom periodu i koji su imali različite ideološke odrednice. Vi pričate o mržnji i ja pričam o nekim drugim stvarima i pa ću malo to da spustim na neki niži nivo. Vi ste rekli da niste političar, da biste bili futbaler. Zamislimo situaciju koju igraju Crna Gora i Srbija. Za koga navijate? Za Crna Goru, bez dileme. Jedna od stvari koja je dosta teško propraćena u javnosti Srbije to je kada je Crna Gora priznala nezavisnost Kosova. Da li vi mislite da je to bio nož u leđa Srbije kako su neki naši političari? Definitivno 2008. godine je donijeta ta odluka koja je tada naišla na ne, ve, ogromno i veliko nezadovoljstvo građana Crne Gore zbog svega onoga što je opterećivalo taj vremenski moment. Prošla je decenija, ta odloka je proizvela sve one posljedice koje je bilo moguće proizvesti. Ja danas vidim i najviše državnike Srbije koji sjede sa predstavnicima Kosova, pokušavaju da nađu rešenje, da idu naprijed. Unazad se ne može ići. Vidio sam i taj e, samit lidera regiona koji je bio u Sloveniji e, prošle godine. Vidio sam i predsjednika Srbije, ali i predsjednika e, Kosova za istim stolom jer po, prosto pokušava se zbog dušnosti naći rašenje da se ide naprijed. Unadzad se niko od nas ne može vratiti. To je gubljenje vremena i gubljenje energije. Da li je to bilo loše ili dobra odluka Crne Gore? Pa tada sam svakako kao ogroman broj građana Crne go Gore izrazio jedan e, vid nezadovoljstva onim što se desilo od 2008. godine zbog svih okolnosti koji su pratile donošenje te odluke. Ali Crna Gora je suverena danas, Srbije je suverena zemlja, Crna Gora je suverena zemlja, samostalna. Ja neću uređivati među državne odnose Srbije i Kosova, ali vidim da sjede ljudi s istim stolom i da pokušaju da idu naprijed. Pustite nas kao mlade ljude da idemo naprijed, da pokušamo da izađemo iz ovih kanđi balkanskog primitivizma